Dvomjesečno nadgornjavanje Univerziteta Crne Gore i vlade oko upisa na Višu medicinsku školu u Beranama kulminiralo je naredbom prosvjetne inspekcije rektorki Radmili Vojvodić da raspiše konkurs za upis brucoša. Inspekcija koju je ministarstvo poslalo na univerzitet nakon što je ignorisalo prethodnu odluku vlade da ove godine upiše studente na Višu medicinsku školu, sada donosi rješenje u kome poziva da se isprave nepravilnosti i raspiše konkurs za upis 70 studenata na prvu godinu studija. U rješenju inspekcije u koje smo imali uvid, rektorki su postavljeni i rokovi. Naređuje se rektoru profesorki Radmili Vojvodić da izvrši rješenje prosvjetnog inspektora, rok 20. jul 2017. godine. Žalba ne odlaže izvršenje rješenja. Nakon što su iz rektorata tvrdili da Beranska viša škola nema akreditaciju za ovu studijsku godinu, već da to važi za fakultet u Podgorici, a vlada suprotno, inspekcija u obrazloženju svoje naredbe navodi, kako je zakonom propisano, da ustanova može da obavlja djelatnost van svog sjedišta. Stigao je i odgovor Senata univerziteta, čije je vanredno zasjedanje sazvala Vojvodić. Univerzitet Crne Gore odbija sprovođenje nagovještene naredbe i iskoristit će sva raspoloživa pravna sredstva u odbrani ustavom garantovane autonomije univerziteta. Univerzitet u saopštenju nakon sjednice Senata oštro protestuje zbog, kako kažu, manipulacije pravnim institutima u Ministarstvu prosvjete i uprave za inspekcijske poslove povodom spora oko funkcionisanja više medicinske škole u Beranama. Senatori konstatuju da je na dijelu izigravanje stvarnih pravnih činjenica, manipulisanje pravnim institutima akreditacije i licence studijskog programa u Beranama, nametanje očigledne političke volje i sprovođenje pritiska u javnosti na Univerzitet Crne Gore, našu autonomiju i akademsku nadležnost. Sve je počelo krajem maja kada su se studenti u Beranama pobunili zbog vijesti da se Viša medicinska škola iz njihovog grada seli u Podgoricu, a vlada potom poručila da tako neće biti. Senat kaže da štiti kredibilnost diplome i autonomiju Univerziteta Crne Gore. Ponavljamo da se ne radi ni o kakvom konfliktnom stavu univerziteta i vlade, već o presudnom iskoraku u postizanju profesionalnog kvaliteta kadra za što uslove imamo jedino u Podgorici, u nastavnoj bazi, kliničkom centru i drugim zdravstvenim institucijama, kako direktiva za ovu profesiju prepoznaje. Ovakav stav je prva i posljednja linija odbrane autonomije univerziteta, odnosno njegove odgovornosti za kredibilnu diplomu na svim studijskim programima, pa i na ovom. Sa univerziteta poručuju kako je najbolje i najviše što su dužni da urade za razvoj sjevera to da obrazuju kvalifikovani profesionalni kadar i podsjećaju da su još početkom juna obavijestili vladu kako su spremni da studente na Višu medicinsku školu upišu u Podgorici, te da pripreme elaborat za razvoj studijskih programa u oblasti poljoprivrede i turizma za koje nijesu potrebni složeni uslovi studiranja i sticanja kompetencija na sjeveru Crne Gore pa i u Beranama.